Naši rukometaši na korak su do četvrtog uzastopnog plasmana na Evropsko prvenstvo. Pobjedom protiv Ukrajinaca, u nadamo se prepunoj dvorani Morača, osvojili bi drugo mjesto u grupi i obezbijedili bolju poziciju pred žrijeb za završni turnir. Utakmica Crna Gora-Ukrajina igra se u nedjelju od 18 sati uz prenos na drugom kanalu.